Tokom razmatranja nacrta zakona o izmjenama i dopunama zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, ministar zdravlja Alen Šerenić rekao da se ovim nacrtom zakona propisuje uvođenje vakcine protiv humanog papiloma virusa i vakcine protiv COVID-19 kao preporučenih. Radi se o vakcinaciji koja se uvodi kao preporučena vezano za naše građane, a u skladu sa zakonom i redovnom procedurom pripreme programa mjera za suzbijanje i sprječavanje zaraznih bolesti u Republici Srpskoj, bit će definisane svakako kategorije i grupe onih građana i građanki koje će se vakcinisati ovom i svim drugim vakcinama kako to redovno i radimo. Govoreći o nacrtu ovog zakona, poslanici opozicije ističu da je u vrijeme pandemije virusa korona politika mnogo više izlazila u javnost nego struka. Pogotovo krizni štabovi u lokalnim zajednicama gdje se više vodilo računa da političari kreiraju i vode određene stvari i određene procese od stručnih lica. Tokom poslaničke diskusije o ovoj tački dnevnog reda povela se i priča o kvalitetu vazduha koji udišemo. Ko kontroliše nebo iznad Republike Srpske u smislu kontrole vazduha koji udišemo s obzirom da se na nebu pojavljuju tragovi nakon preleta aviona koji se raspršuju kao paučina. Postoji opravdana sumnja i strah da nas truju iz vazduha, tako bar građani kažu. Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite, Institut za javno zdravstvo će svakako uvijek biti dio tima koji se bude imenovao i bude trebao da radi bilo šta što se tiče preventivno po pitanju zagađivača same okoline i tu smo na raspolaganju i shodno nadležnostima svakako nam je mjesto tu. Usvojen je i nacrt zakona o osnovnom vaspitanju i obrazovanju. Tokom poslaničke diskusije govorilo se o stanju u obrazovnom sistemu, a ukazivali su iz opozicionih redova i na to da je u školama sve manje prvačića. Ja ako ikad budemo na vlasti, ja se zalagat za uspješne i pametne, a ne za one koji imaju isključivo knjižicu moje stranke. Dalje, imamo zabrinjavajući ili rapidan broj pada upisnika prvog razreda. Pa kako je bilo prije? Jel nisu isto tako koji su bili na vlasti SDS, PDP ostavljali kadar? Imamo li danas slučaj u gradu Banja Luci? Evo, naš gradonačelnik Draško Stanivuković sve nekako sklonio kadrove što je bio doveo sve neke druge kadrove. Šta je problem? Pa nemojmo da pričamo o nečem što svi znamo i kako je bilo i šta je kako. Nakon glasanja o apsolviranim tačkama dnevnog reda, danas zaključen rad prvog dijela 21. redovne sjednice Parlamenta Srpske. Narodna skupština usvojila je po hitnoj proceduri zakon o gradu Laktaši, čime ova lokalna zajednica dobija status grada.